U toku sinoćnje emisije veliki šef je poslao pismo u elitu zbog hitne diskvalifikacije Miljane Kulić. Kako je rečeno u saopštenju, Miljana je diskvalifikovana zbog agresivnog ponašanja prema cimerima, a ovo su posljedice koje će ona morati da snosi. Uveliko se spekuliše da je Miljana Kulić provela noć, a sada je na jednom Instagram profilu osnovala fotografija njenog sina Željka. Ovo je inače Miljanina prva objava nakon diskvalifikacije i napuštenja realitija, a nije poznato da li je iza objave stoji Miljana ili njena majka Marija. Miljana se poslednji put oglasila sa benzinske pumpe gde je najpre pozvala Zolu, a da li je otišla kod njega u Beč, za sada još uvijek nije poznato.